Prošlo je 30 godina od herojske borbe teočanskih lavova i naroda u jednoj od presudnih bitaka i borbi za Bilalića i Teoča. Tog 9. februara 1993. godine odbranjen je Teočak. U ovoj plemenitoj misiji pogidoše bosanski heroji Muharem Horić, Šaban Softić, Refik Horić, Anel Pajalić, Haris Bilalić, Asim Hajdarbegović, Admir Jašaragić i Hasanagić Mensur. Mnogo je onih koji su u najtežim trenucima agresije na Bosnu i Hercegovinu hrabro, dostojanstveno i energično stali u odbranu svoje domovine. Mnogi su, nažalost, dali ono svoje najvrijednije, dali su svoje živote. O mnogima skoro ništa ili sasvim malo znamo. Posebno o njima malo znaju mlađi naraštaji, a upravo oni, ako ne budu učili o herojstvu i odbrani Bosne i Hercegovine, ne možemo očekivati a da se, ne daj Bože, ne ponovi agresija, zločini i genocidi nad Bošnjacima. Jedan od takvih heroja je, koji je bez ikakve dvojbe odmah stao u odbranu domovine Bosne i Hercegovine, bio je Muharem Horić. Od majke Ajše i oca Rešida, rođen 1959. godine u mjestu Teočak, gdje je završio osnovnu i srednju školu. Bio je organizator i vođa oružanog otpora protiv agresije na Bosnu i Hercegovinu na prostorima Teočaka, Sapne te Zvorničke teritorije. Učili smo i dali smo svoje živote zabraneći Bosnu i Hercegovinu i sve ostalo što je naše. Odlučio sam ostaviti ženu, dvoje djece, oca, 6 braće, 3 sestre. Odlučio sam život dati, ali Bosnu sačuvati. Teško je to bilo, s mukom smo otišli i pošli. Protjerivali su nas sa sviju strana, od Ugljevika do Zvornika. Pošli smo i odlučili smo da se borimo i živote da damo braneći naša ognjišta. U jedinicu Patriotske lige opštine Ugljevik Teočak uključio se kao dobrovoljac još u mjesecu septembru 1991. godine. Dolaskom jedinice sa Zvorničkog na Teočansko ratište biva postavljena dužnost komandanta 3. odreda. Na ovoj dužnosti ostaje do formiranja brigade u septembru 1992. godine. Formiranjem 1. Teočanske brigade postavljen je na formacijsku dužnost komandanta 3. bataljona. Na ovoj dužnosti ostaje do 9. februara 1993. godine, kada je i poginuo. Komandant bataljona iz Starog Teočaka Muharem Horić počeo je rat sa kapetanom Hajrom Mešićem. Iako komandant bio je borac u prvim redovima, Teočani se dobro sjećaju kada je vodio grupu civila prema Zečijoj kosi Vitinici. Kolona je bila napadnuta, a on se sam upustio u borbu s agresorima. Odbrana Bilalića bila mu je glavni zadatak i od svih svojih ratnika tražio je fanatičnu disciplinu. U toku rata obavljao je niz visokih komandnih dužnosti, komandant bataljona i major po činu. U znak sjećanja na lik i djelo Muharema Horića, koji je odlikovan i najvećim vojnim priznanjem značkom Zlatni Ljiljan, Udruženje najvećih ratnih priznanja grada Tuzla sa predstavnicima boraca Teočaka, članovima porodice rahmetli Muharema Horića, danas 9. februara, prikladnim programom, obilježili su 30. godišnjicu pogibije zmaja od Starog Teočaka Bilalića. Evo, danas smo ovdje u ime Udruženja dobitnika najvećih ratnih priznanja grada Tuzle,
došli da kroz svoj inače program rada za ovu godinu obiđemo mjesta ukopa za sve poginuli i umrli dobitnike najvećih ratnih priznanja u našem kraju, tako da evo danas, kao što rekoh, je godišnjica pogibije legendarnog komandanta Muharema Horića i prilika evo da se mi njegovi saborci, posebno saborci Teočaka, jel, sjetimo lika i djela i svega onoga što je učinio za odbranu zemlje od agresije. Komandant Horić je zasigurno jedna ličnost o kojoj, vjerujem, će se još dok smo mi barem živi, a i generacije koje dolaze, imati priliku da čuju njegovo herojstvo i herojstvo svih boraca koji su tih sudbonosnih dana ovdje u bitci za Biloliće položili svoj život. I to je sigurno prilika i poruka javnosti da se pošalje, da se ovdje ne samo branio Teočak, branila se i Tuzla, branila se Bosna i Hercegovina. Mjesto Teočak i njegova uloga u odbrani od agresije je nešto što mora biti najsvjetlijim stranicama historije u odbrani zemlje od agresije ispisano i iz tog razloga, evo kažem, na ovu godišnjicu se sjetiti njegovog lika i djela. Mi kao udruženje, evo kažem, smo u obavezi da čuvamo i njegovimo kulturu sjećanja na naše najbolje sinove, a komandant Horić je zasigurno jedan od njih i iz tog razloga šaljemo poruku javnosti da mi nismo zaboravili i nećemo zaboraviti dok smo živi svoje najbolje sinove. U ovoj godini planom aktivnosti Udruženje najvećih ratnih priznanja grada Tuzla obići će oko 50 porodica, spomen obilježja i mezara heroja, dobitnika najvećih ratnih priznanja, bilo da su poginuli u toku agresije ili umrli nakon iste. Mi ćemo svojim planom aktivnosti u ovoj godini skoro pa 50 poginulih, što umrlih obići. I evo, to je samo jedan od načina na koji mi želimo iskazati prvenstveno porodicama, ali i javnosti i poslati poruku da zaista želimo da kao emanet nosimo uspomenu i brigu i sjećanje na najbolje sinove i porodicu u okviru zakona, ono za što smo se izborili, jel, da pokušamo. Naravno, nije to ono na najbolji način riješeno i kako smo očekivali da će biti, ali vrijeme je učinilo svoje i sigurno da ima mjesta da se evo za neko vrijeme koje je pred nama pokušamo koliko toliko još bolje izboriti, barem za djecu, za djecu naših poginulih. Ja ovim putem pozivam sigurno sve one koji su odgovorni, koji su preuzeli funkcije na svim nivoima u ovoj zemlji, u našim gradovima i općinama, da nikad ne zaborave da su njihovi očevi, njihove majke i tako dalje, koji su bili pripadnici armije, dali svoj život, utkali u ovu slobodu, u onu slobodu koju oni danas uživaju i imaju obavezu da ne zaborave i da učine sve da barem prije svega tu djecu zbrinemo, da im se omogući prilika da rade, da ostanu u ovoj zemlji i da svi skupa, kažem, čuvamo emanet onih koji su najviše dali za ovu zemlju. Porodica je ponosna na lik i djelo svoga Muharema Horića, te navode, iako je ovo tužan dan, ipak drago im je da je obilježena godišnjica pogibije i sjećanje na sve ono što je Muharem uradio u odbrani Bosne i Hercegovine. Pa jedna vrlo osoba koja je u životu uvijek znala šta hoće. I prije rata i pogotovo za vrijeme rata. Znači izuzetno bio pokazao se jedna hrabra osoba, vrlo, vrlo hrabra. I još čak to se mora istaći da sa ekonomske strane bio je predvidio, znači ono što imao stvaru zalihe, znao je da će rat trajati od 3 do 5 godina. Znači ipak to nije slučajnost. Poginuo na Bilalićima,
To je početak bio te ofanzive, što je nakon mjesec dana, ona je posle nastavljena, pogibiju Milana Jovića, koji je komandovao srpskim snagama dole iz Trnove, znači on je pogibiju Milana Jovića, tada je obustavljena, prekinuta ta ista akcija koja je trebala tada se desi. A već, znači, sama pogibija je ustavila i posle mjesec da ona je nastavljena ofanziva na Bilalice. Tačno prije 3 ili 4 dana sam ga baš vidio. Imam sliku, to mi je zadnja i fotografija koju sam ga lično ja sliku. Znači, evo, ovo je po prvi put da se ovako nešto obilježi, da se dođe na mezar, položi cvijeće, održi referat. Koliko to poruci znači? Na vas znači puno. Izuzetno, pogotovo danas godišnjica 30 godina, taj jubilej, naziva se jubilej, ali puno, puno znači. Nakon spomen obilježja na mezaru Zlatnog Ljiljana Muharema Horića, časom historije istaknuto je sve ono što je on uradio u tim najtežim prvim danima agresije na Bosnu i Hercegovinu. Njegovi saborci o njemu i njegovim akcijama protiv četnika pričaju kao o akcijskim filmovima. Njegov krupni glas gdje god je zagalamio, a njegov mitralje zagrmio, neprijatelj je morao bježati. Muharem, obični bosanski čovjek, sin, muž, otac, dvije kćerke, krvlju svojom zalio je ovu zemlju na kojoj stojimo. Bio je potpuno posvećen našoj borbi, bio je potpuno siguran u našu pobjedu. Bio je to takav čovjek. U tom njegovom uvjerenju leži razlog njegove neustrašivosti, njegove smjelosti. On je hrlio svojoj šehijskoj smrti, u svaku akciju išao je potpuno uvjeren da je njegova deređa šehijska. Tu njegovu neustrašivost je prepoznao i najhrabriji među hrabrim naš kapetan Hajro, koji mu jedne prilike rekao: Horiću, volio bih da mi je Bog dao tvoju hrabrost. Junak, vitez Muharem Horić smrtno je ranjen 8.2.1993. na ovom mjestu na kojem se nalazimo. Sa ovog mjesta otišao je u vječnost pred gospodara svih duša. Otišao je onako kako je živio, hrabro, licem okrenut prema neprijatelju. I smrtno ranjen sačuvao je svoje ime, svoju čast i čast armije koju je pripadao. Dok je iz svoje 84. ispaljivao svoje posljednje kuršume, mislio je o svojim curicama, o svoje dvoje djece, nije mu bilo lako. Svaki babo bi za svoju djecu u mezar legao, on je tako mislio, on je u to vjerovao. Mislio je o svojoj čestoj supruzi, o svojoj majci, ocu, braći, njihovoj djeci, ali mislio je o svakom našem djetetu, o svakoj našoj majci. Muharem je bio takav nesebičan i iskren. Muharem je sa prvim kapima svoje šehijske krvi mislio i o svojoj Bosni koju je sanjao svake noći. Znao je da će svojim životom sačuvati mnoge živote nevine djece bosanske. Znao je Muharem jer je bio častan da će Bosna opstati. Znao je Muharem da će opet muslibunarskim njivama trava rasti, da će Teočani brati jabuke i kruške po Mejdenu. Znao je da će se djeca naša učiti da plivaju u jezeru Snježničkom, da će majke u našim kućama ninati nove gazije, znao je Muharem da će unuke imati i znao je Muharem da će mu Teočani ime čuvati. Zato, saborci, djeco, teočanska mladosti, zapamtite ovoga velikana, zapamtite da su čestiti naši sinovi svoju djecu ostavili da bi mi živjeli, da bi Bosna živjela. Šta se sa tim može mjeriti? Ni jedno ljudsko djelo ne može se mjeriti sa životom i smrću Allahovih mučenika šehida. I ni jedna se tuga ne može uporediti sa tugom šehidske djece. Zato jedne i druge upište sebi u teftere naše posebne pažnje, jer to i njima i sebi dugujemo. U bitke je uvijek išao neustrašivo na svome konju. Zbog toga su ga nazvali vitezom od Bilalića. U vrijeme agresorskih tenkova i ostalog njihovog silnog željeza, on je u boj kretao na konju i pokazivao da su srca naših mladića tvrđeg materijala od čelika. Jeste, u vrijeme kad helikopteri i avioni nadlijeću Teočak, u vrijeme kada se na ovo mjesto obrušavaju sve najmodernije rakete,
Treba znati da je postojao neustrašivi borac Muharem Horić. Treba znati da je postojao bosanski vitez. Više puta je ranjavan. Smrtno je ranjen 8. februara 1993. godine u mjestu Bilalići Greben u Teočaku. Kao vojnik na dužnosti komandanta bataljona u 1. Teočanskoj brigadi. Uslijed dobijenih povreda preminuo je kasnije na UKC u Tuzla. Nagrađivan je i pohvaljivan od neposredno viših komandi. 94. godine dobitnik je najvećeg ratnog priznanja značke Zlatni Ljiljan. Ukazom predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine od 12. januara 1996. godine posthumno je proizveden u čin majora. Iza sebe je ostavio suprugu Zijadu i dvije kćerke Medihu i Melihu. Stanovnici Teočaka iz godine u godinu na razne načine, bilo to kroz podizanje spomen obilježja, knjige, fotografije, video zapise, ali i murale koje postavljaju na ulicama ovog bosansko-hercegovačkog grada na istočnom bedemu, ne daju zaboravu najbolje svoje bosanske sinove, koji hrabro položiše svoje živote u odbrani Bosne i Hercegovine. Karaba, kapitane, kako ste vojsko? Dobro je.